najzapošljavanje jeste manifestacija koja je postala na neki način rutina. Ali svaki sajam ima neke svoje nove karakteristike i nova dešavanja koje mogu da budu interesantne i za nas kao nacionalnu ali i za korisnike koji dolaze u svojstvu poslodavaca i svojstvu lica koje traže zaposlenje. Na ovom sajmu imamo 46 poslodavaca iz Pirota i naših susednih opština. Reč je o preduzetnicima, o malim i srednjim preduzećima, o zadrugama, o udruženjima kao i o javnim preduzećima i kompanijama, malo većim kao što je Tigar Tajer, Generalni. Što se tiče potražnje, smo zadovoljni potražnje koje je na ovom sajmu. Naime, svi oni traže po 420 novih radnika, odnosno objavili su 420 slobodnih radnih mesta. I dalje je velika potražnja za radnicima tekstilne struke i koji bi radili u konfekcijskoj proizvodnji, ali ništa manje se ne traži i radnici mašinske struke i obrade metala, zatim za neka određena komunalna zanimanja kao što su vjerovatno čistači i slično. Svakako je potražnja za radnicima saobraćajne struke, odnosno vozačima C kategorije, B kategorije, kada je reč o vozačima lakih motornih vozila. Potražnja je za radnicima administrativne struke, za zadržavanje u oblasti turizma, u oblasti ugostiteljstva i slično. Pratimo efekte održavanja ovih sajmova,